U svakom periodu istorijskog razvoja Prnjavora postojali su ljudi sa vizijom, ljudi lideri, ljudi kojima je u razmišljanjima bila bitna bolja budućnost i dobrobit onih koji će ove vrijednosti naslijediti. Proteklih 6 godina ne predstavlja jednu istorijsku cjelinu, ali svakako ima težinu i vrijednost kada je riječ o razvoju i napretku opštine Prnjavor. Naš motiv je bio da naša lokalna zajednica svakim danom bude ljepše i bolje mjesto za život. Vodili smo politiku prije svega razvoja privrede, razvoja poljoprivrede, podrške mladim ljudima i naravno gradnje infrastrukture. U proteklom 6-godišnjem periodu na području opštine Prnjavor realizovani su infrastrukturni projekti u vrijednosti 24,5 miliona konvertibilnih maraka. Više od 2/3 infrastrukturnih projekata realizovano je u saradnji sa višim nivoima vlasti. Ulagalo se podjednako i u sela i u grad. Modernizovano je 25 gradskih ulica i asfaltirano više od 52 km lokalne putne mreže. Završen je projekat vodosnabdjevanja sa izvorišta Povelić. Izgrađene su 2 kružne raskrsnice, sagrađen savremeni vatrogasni dom, završena izgradnja muzičke škole, izgrađene pješačke staze u nekoliko gradskih ulica, završen projekat stambenog zbrinjavanja boračkih kategorija, izgrađen stadion po projektu FIFA Gol. Kroz republički projekat energetske efikasnosti rekonstruisana je osnovna škola Nikola Tesla i lokalni dom zdravlja. Zajedničkim aktivnostima opštine Prnjavor i kompanije Mladex Pak rekonstruisan je i izgrađen gradski park Ljubav, Vjera, Nada. Godina 2022. može se smatrati istorijskom kada su u pitanju investicije, jer je investicioni ciklus iznosio više od 10 miliona konvertibilnih maraka. Počela je rekonstrukcija ulica Ilije i Alekse Malića, izgradnja vodovoda u Štrbcima, završena rekonstrukcija zgrade Zavičajnog muzeja, uređeno naselje pored boračkih zgrada. Izgradnjom autoputa 9. januar Prnjavor je dobio dugoročnu razvojnu šansu kako za povećanje zaposlenosti, tako i za privredni razvoj. Tu razvojnu šansu mi smo iskoristili prije svega izgradnjom poslovne zone Vijaka. Vlada Republike Srpske prenijela nam je u vlasništvo zemljište u površini većoj od 180 hektara, čija je tržišna vrijednost preko 27 miliona. Mi smo na lokalnom parlamentu donijeli odluke koje su dozvolile prometovanje zemljišta pod povoljnijim uslovima od tržišnih, čime smo stvorili posebno pogodnu priliku za sve naše privrednike. Smanjili smo i stopu poreza na nepokretnosti na najnižu moguću mjeru i mi trenutno možemo da se pohvalimo da preko 15 privrednih subjekata posluju u našoj poslovnoj zoni i da maltene više nemamo slobodnog mjesta. Ono što slijedi jeste otvaranje neke nove poslovne zone i u tom kontekstu očekujem također podršku viših nivoa vlasti. Zaslugom domaćih privrednika, opština Prnjavor se nalazi u grupi razvijenih lokalnih zajednica. Prnjavorski privrednici izvoze na 5 kontinenata u 38 zemalja svijeta. U prošloj godini privredni sektor ostvario je prihod od 1,20 milijardi konvertibilnih maraka, što čini uvećanje za 33% u odnosu na prethodne godine. Povećana privredna aktivnost uticala je na rast budžeta za 2 puta u proteklom 5-godišnjem periodu. U cilju unapređenja poljoprivredne proizvodnje na godišnjem nivou, lokalna zajednica izdvaja značajna sredstva za podsticaj poljoprivrednoj proizvodnji.
Podršku poljoprivrednim proizvođačima opštinska uprava pružila je i kroz otvaranje naše prodavnice. Prve prodavnice u kojoj kupac može pronaći više od 200 različitih domaćih proizvoda lokalnih proizvođača. Prodavnica radi bez uračunate marže, a troškovi naše prodavnice idu na račun budžeta opštine. Na inicijativu Udruženja mljekara, a uz pomoć lokalne zajednice i resornog ministarstva, pokrenute su aktivnosti na izgradnji mljekare u poslovnoj zoni Vijaka, u kojoj će se na dnevnom nivou prerađivati 10.000 litara mlijeka. Svjesna trenda odlaska mladih sa ovih prostora, lokalna uprava putem raznih programa i podsticaja nastoji taj trend smanjiti i promijeniti. Iz opštinskog budžeta isplaćuju se stipendije za sve studente sa područja opštine Prnjavor. Finansiraju posebni projekti podrške talentovanim i nadarenim studentima. Sufinansiraju programi omladinskih organizacija i isplaćuju podsticajna sredstva za samozapošljavanje mladih. Kao poseban vid podrške roditeljima, lokalna uprava realizuje projekat besplatnih udžbenika za sve osnovce, isplaćuje jednokratne novčane pomoći za svako rođeno dijete i obezbjeđuje besplatan prevoz za učenike osnovnih škola. U proteklom šestogodišnjem periodu Skupština opštine Prnjavor održala je 57 sjednica i usvojila više od 1400 akata. Skupština opštine Prnjavor u sadašnjem mandatnom periodu razmatrala je preko 410 tačaka dnevnog reda i usvojila preko 650 akata koji se tiču prije svega razvoja opštine Prnjavor i svih segmenata društva na teritoriji naše lokalne uprave. Ono što je karakteristično za ovaj mandatni saziv Skupštine u dosadašnjem radu jeste efikasnost rada, tako da nam prosječno sjednice Skupštine traju oko 3 sata, što pokazuje i konstruktivan pristup svih odbornika u raspravu na Skupštini. Skupština sama po sebi čini predstavnici različitih političkih partija, dakle heterogenim političkom smislu organ, politički organ opštine Prnjavor, ali se iskreno vjerujem, kao što je bilo i do sada, da će političke različitosti biti temelj za konstruktivne ideje u smislu donošenja najboljih odluka u interesu svih građana opštine Prnjavor. Opštinska uprava opštine Prnjavor posluje po standardima ISO 9001. Opština Prnjavor posjeduje i sertifikat gradova opština sa povoljnim poslovnim okruženjem u jugoistočnoj Evropi u skladu sa standardom BFC. Kao rezultat predanog i odgovornog rada opštinske administracije, lokalnog parlamenta, prnjavorskih privrednika i svakog pojedinačnog građanina, stizale su i nagrade. Priznanje Zlatni ključ za otvorenost, saradnju sa susjedima i razvojne projekte, a prestižna nagrada Zlatna plaketa za postignuti uspjeh i rezultate rada na razvoju opštine, stvaranju uslova i ambijenta koji u ovu lokalnu zajednicu privlače sve veći broj privrednika i investitora. Mnogo važnijih projekata je i dalje u toku. Prije svega mislim na projekte vodosnabdijevanja, projekte gradnje saobraćajne infrastrukture i u gradu, a i u ruralnim sredinama. Ono što predstoji jeste da nastavimo da se predano bavimo našim poslom i gradnjom infrastrukture i u poslovnoj zoni, ali i u svim drugim segmentima gdje je to zaista potrebno i neophodno. Uvjeren sam da će vrijeme koje je pred nama donijeti još jedan novi investicioni ciklus na području naše lokalne zajednice. Pozivam sve one koji na bilo koji način mogu doprinijeti razvoju naše lokalne zajednice da su dobrodošli, da su dobrodošle sve njihove ideje i prijedlozi i da smo tu da zajedno sa njima gradimo našu lokalnu zajednicu. Dobrodošli u Prnjavor! Strategijom razvoja opštine Prnjavor za period 2022-2028. određeni su budući pravci usmjerenja i upravljanja, zasnovani na viziji. Ekonomski snažan Prnjavor, socijalno odgovoran, sa budućnosti zasnovanoj na mladim ljudima.